Republički štab za vanredne situacije u Srpskoj danas je usvojio nove mere. Na nastavu u škole od utorka vratit će se samo učenici od 1. do 5. razreda osnovne škole. Deca koje pohađaju ostale razrede u osnovnim školama nastavit će sa online nastavom kao i učenici srednjih škola i studenti na univerzitetima. Prema novim merama, od sutra će biti dozvoljen rad u ugostiteljskim objektima na otvorenom prostoru, odnosno bit će moguće posluživanje hrane i pića u spoljnom prostoru objekata ukoliko je otvoren bar sa tri strane. Od 8. aprila će u potpunosti biti dozvoljen rad u ugostiteljskih objekata uz poštovanje epidemioloških mera, a rad objekata bit će dozvoljen od 6 do 22 časa, saopštio je danas Republički štab.